Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je predsjedniku Rusije Vladimiru Putinu u kazanju da je Srpska pod zapadnim protektoratom i da bi Nijemac Christian Schmidt sigurno ukinuo Srpsku da ima ovlaštenja. Živimo u složenim okolnostima, raduje nas što primjećujete i razumijete odnose koji tamo vladaju, rekao je Dodik. On je istakao da su odnosi dodatno usloženi jer se Srpska nalazi u uslovima zapadne intervencije. Od Daytona se otišlo ka zloupotrebi, čak nametanju jednog Nijemca koji nije legalan visoki predstavnik. Da mu damo ovlaštenja, sigurno bi ukinuo Republiku Srpsku, naglasio je Dodik. On je rekao da Srpska u sadašnjim okolnostima odbija bilo kakvu mogućnost da se pridruži sankcijama Zapada prema Rusiji. Oni su dosta uporni u nastojanju da to izdejstvuju svaki dan, a pogotovo bez oklijevanja odbijamo da se krećemo ka članstvu u NATO savezu, bez obzira na to što nas uporno pritiskaju. Srbi su dva puta bombardovani, Srpska jednom, Srbija drugi put, rekao je Dodik. On je prenio Putinu da postoji ogroman broj mladih ljudi, tek novorođene djece koja imaju posljedice od osiromašenog uranijuma, koji je bacan 95. i 2000. godine, a čak 10 puta je u tim rejonima veće oboljevanje od malignih bolesti uzrokovano bombardovanjem. Tako da nije logično ni normalno da bismo mogli da prihvatimo članstvo u NATO-u, poručio je Dodik. On je potvrdio dobre odnose koje Republika Srpska gaji prema ruskoj državi, narodu i prema ruskom predsjedniku.